Povlačenjem vodostaja Lima počeli su i problemi mještana bjelopoljskog naselja Nikoljac. Na mjesto obalo utvrde koju je odnijela voda u nedavnim poplavama pojavilo se nekoliko kanalizacijonih cijevi iz kojih izlaze fekalije na obalu glavne gradske plaže. Zbog pucanja jedne od cijevi ispod drumskog mosta na novoj trasi zaobilaznice u blizini njihovih kuća, kako kažu, već 3 mjeseca žive u strahu od zaraze. Ogorčen sam. Ovo je idealno mjesto za potencijalnu zarazu. I to ne mali, nego da bude epidemiološka ova razmjera. Ovo je vrlo, vrlo jak izvor fekalnih masa. Ovdje kanalizacija, dolje kanalizacija, smrdi. Evo pogledajte gdje se igraju djeca bjelopoljska. No izlivanje cijevi na obalu, zbog čega se stvorilo jezero fekalija, nije jedini razlog straha mještana Nikoljca. Na ovom mjestu, u međuvremenu, formirana je deponija sa koje se širi nepodnošljiv smrad. Može da se prođe ovdje, može da prošeta normalan čovjek. Kogod ima nešto iz grada da istrese, kamionom dođe ovdje na ove lokacije ka Pripčićama i trese. Danoćno dolaze kamioni, šleperi, puni otpada, kosti, zemlje, šuter, šta god ko radi u užem jezgu grada, pa možda i van grada, dolaze i bacaju ovdje taj smeće, taj otpad. Zato od nadležnih traže hitnu sanaciju kanalizacione mreže i zabranu odlaganja smeća. Problema sa kanalizacionim sistemom svjesni su i u opštini. Ipak, kako kažu, trajno rješenje očekuju nakon izgradnje kolektora, čija je realizacija tek počela. Mještane Nikoljca pozivaju na strpljenje i obećavaju sanaciju ove crne ekološke tačke. Sam tok rijeke Lima je verovatno učinio nešto što nad dolaskom te vode ili većim obilnim padavinama je došlo do verovatno i pomjeranja tog kanalizacionog sistema. Mi ćemo to sigurno na zahtjev tih mještana poći da vidimo šta je to, da nam omoguće prilaz tom lokalitetu, s obzirom da se radi i o nepristupačnom terenu, da se radi neposredno ispod tih objekata ili imanja pojedinih domaćinstava i sigurno ćemo mi to završiti u jednom kratkom roku. Ipak, na obećanje lokalnih vlasti, mještani Nikoljca neće čekati dugo. Ukoliko se, kako kažu, u narednih 10 dana ne ukloni ovo ruglo i crn obraz grada u blizini njihovih kuća, najavljuju proteste.